Ukrajina je pod stalnim ruskim bombardovanjem više od 4 mjeseca, ali odlučujući mjeseci tek predstoje. Smatra se da Moskva trenutno drži oko 20% ukrajinske teritorije, sa žestokim borbama koje se trenutno odvijaju u istočnom regionu Donbas, u čijoj je oblasti Lugansk, pao grad Lisičaneska, odakle su se ukrajinske snage povukle u nedjelju. Nakon mučnog pada Severodonjecka, oko kojeg su se borbe vodile skoro 2 mjeseca, susjedni Lisičaneska je bio posljednje ukrajinsko uporište u Luganskoj oblasti. Sada su sve oči uprte na Donjecku oblast, koji se smatra sljedećom metom Rusije. Britansko ministarstvo odbrane je u svom redovnom izvještaju navelo da će Rusija, nakon osvajanja Lisičanska, sada gotovo sigurno prebaciti fokus na zauzimanje Donjecka, odnosno šireg regiona Donbasa u čijem se sastavu nalaze ova i Luganska oblast. Rusija je fokusirana na izbacivanje ukrajinskih snaga iz Luganska i Donjecka, gdje se proruski separatisti bore protiv Kijeva od prve ruske vojne intervencije u Ukrajini. 2014. Ne mora se mnogo ni nagađati, portparol Kremlja Dmitrij Peskov je nedavno rekao da će Ukrajina za sklapanje mira morati da prihvati ruske zahtjeve, a to su priznanje Crnomorskog poluostrva Krima kao ruske teritorije i ustupanje oblasti Donjeck i Lugansk.